30 radova autora iz Srbije i regiona predstavljeno je na Međunarodnom arhivističkom savjetovanju pod nazivom Kultura sećanja i zaborava, arhivi čuvari pamćenja. Među 80 učesnika bili su i vršilac dužnosti direktora Istorijskog arhiva u Pirotu Predrag M. Vidanović i arhivista Ratomir Kostić. Vidanović je na ovom skupu izložio svoj rad Upotreba arhivske građe u naučnim istraživanjima. Pokušao sam da nađem taj neki zajednički imenilac između arhivske građe, samog arhiviste i naučnog istraživanja. Dakle, da li je arhivista samo posrednik između informacija i istraživača ili i sam može da se bavi naučnim istraživanjem. Jer s obzirom na svoju vokaciju, mi smo bar još i dalje u toj nekoj većini istoričari kao arhivisti. Arhivista ima pretenzije, dakle, da bude jedan od najboljih istraživača, odnosno najviših poznavaoca materije za naučno istraživanje. Dokumentacija Saveza komunista iz opštine Babušnica sada se nalazi u Istorijskom arhivu u Pirotu. Do ove dokumentacije Pirotski arhiv došao je zahvaljujući tamošnjem opštinskom odboru SPS-a. Kada smo otvorili te ormane i te kutije, mi smo tu pronašli još to šta, a to su u stvari SSRN, sam SPS, Subnor, Babušnice, Dom kulture, Narodni univerzitet, mislim da čak nešto ima i iz Crvenog krsta Babušnice, tako da u stvari sad dobijamo jednu zadovoljavajuću cjelinu što se tiče same opštine Babušnica i tih fondova koji upravo oslikavaju drugu polovinu 20. veka, koji je popunjuju u pravom smislu, i jako smo zadovoljni što smo to preuzeli. Za arhivistički ispit u novembru Pirotski arhiv prijavio je 5 kandidata. U ovoj ustanovi se nadaju da će u narednom periodu moći da zaposle nove stručnjake.